Juče je ozvaničena nova koalicija u Unsko-sanskom kantonu, čine je SDA NES, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i DF. Razočarani ponašanjem trojke, NES i DF napravili su rez i okrenuli se novim partnerima. Sve je za našu televiziju pojasnio novi stari premijer ovog kantona, Mustafa Ružnić. 5 mjeseci smo upozoravali i Konaković i Fortu da to ne ide, da to neće rezultirati dobrim, a sam teren, svi građani, sve, ona podrška i uvijek je, i u proteklom mandatu se uvijek govorilo, vlast u Krajini moraju preuzeti oni koji su najodgovorniji i oni i koji su najveći, a to su podjednaki Nesi SDA. Evo, Nesi malo nešto sad kada je u pitanju pozicijono jači, dva zastupnika državne, SDA jedan, po tri zastupnika na federalnom nivou, dva NES ima u Domu naroda, SDA ima jednog po 8 na kantonu. Znači, kažem, kadrovski NES malo nešto jači, ali svi su usmjeravali, kad god je dođe do nekog problema, kad god se nešto dešavalo, svi su govorili, znači, pravo rješenje je da oni najodgovorniji sjedu i riješe ovaj problem. Poslali smo jasnu poruku da Krajina mora biti stabilna, da Krajina mora biti čvrsta. Kad imamo čvrstu, stabilnu i politički ustrojenu Krajinu, onda može Bosna i Hercegovina sigurno biti mirna. U tom pravcu smo, evo, u kratkom vremenu sjeli, napravili dogovor DF, Stranka za BiH, NES i SDA i tu smo kroz, da kažem, čisto 2 dana razgovora, jasno sjeli, jasno se pogledali, stavili osnovne principe pred sebe i dogovorili vlast. Vidjeli ste juče kako je protekla skupština. Vidjeli ste i neka ponašanja pojedinih predstavnika, odnosno predsjednika kantonalnih odbora, posebno NIP-a i tako dalje, i fizičke napade i sve. To su oni. To je oni. Građani znaju jednostavno, ako bi takvi došli na vlast, znaju šta je njima cilj. Njima je cilj budžet, njima su cilj razveljivanja, njima je taj cilj. Oni jednostavno u proteklom periodu, njihovi zastupnici i njihove politike nisu htjele niti napraviti trojku na Unsko-sanskom kantonu, niti uspostaviti osmorku da zvančno zaživi.